Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Novi Pazar, služba Tutin, organizovala je sajam za zapošljavanje u Tutinu. Učestvovalo je 20 poslodavaca koji su ponudili oko 120 slobodnih radnih mesta. Sa poslodavcima koji su danas ponudili radna mesta na sajmu zapošljavanja u Tutinu, Nacionalna služba za zapošljavanje filijal u Novom Pazaru ima dugoročnu i dobru saradnju, naglasio je direktor Fahrudin Đekić. Istakao je da će se ta saradnja u narednom periodu samo nadograđivati i ići u dobrom smeru. On je izrazio očekivanje da će i u narednom periodu sa lokalnom samoupravom u Tutinu realizovati i sufinansirati lokalni akcioni plan za zapošljavanje. Sve aktivne mere zapošljavanja u Tutinu realizuju se prema unapred utvrđenom planu, istakao je Đekić. Moram da kažem da efekti sajma zapošljavanja su merljivi u toku cijele godine i uvijek na kraju statistika pokaže da postoje i dalje efekti. I pored, kažem, raznih promjena koje se dešavaju u poslovanju kod svih i pored ovih modernih sredstava komunikacije, i dalje sajam zapošljavanja ima svoje mjesto kao nefinansijska mjera aktivne politike zapošljavanja koju sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje i daje rezultat. Iz tog razloga smo mi ovdje danas i ja moram da se zahvalim svim poslodavcima prije svega jer su odvojili vrijeme i su došli danas ovdje jer smatraju da danas ovdje iz ovog velikog broja ljudi mogu pronaći neku adekvatnu radnu snagu danas, a nešto će i u buduće nakon ovih kontakata koji su danas ostvareni. Moram također da kažem da što se tiče financijske mjere aktivne politike zapošljavanja, odnosno programa koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje u Tutinu, također i ove godine imamo uspješnu realizaciju. Samo bih napomenuo da će 40 novih privrednika u Tutinu se pojaviti, koji će se osnovati uz financijsku podršku Nacionalne službe za zapošljavanje kroz program samozapošljavanja, onda ostali naši programi, tako da očekujemo da ćemo dostići brojku od 150 lica koje ćemo angažovati, koji će biti zapošljeni iz kategorije teže zapošljivi, pokrenuti sopstveni biznis, biti na stručnom usavršavanju i na ostalim našim mjerama. Sajam su zvanično otvorili direktor filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru Fahrudin Đekić i šef službe u Tutinu Emin Čelić. Mlekar Zornić dugogodišnji je učesnik sajma zapošljavanja. Mi, na primjer, Mlekar Zornić, tražimo 4 vozača. Eto, tako da javilo se nekoliko, pa eto, vidjet ćemo. Nakon direktnog kontakta sa poslodavcima, nezaposlena lica videla su značajnu šansu da danas dođu do posla. Upravo sam ovdje ostavio svoje podatke, nadam se da ću uskoro da budem pozvan na to radno mjesto i nadam se da će da ispuni ta moja očekivanja. Interesovanje za sajem zapošljavanja u Tutinu pokazalo je više od 800 nezaposlenih lica, aktivnih tražilaca posla, koji su se danas predstavili poslodavcima.